U saobraćajnoj nesreći koja se jutros dogodila na putu Šabac-Valjevo poginula je jedna osoba, a tri su povređene. Kako se saznaje, nesreća se dogodila u Matijevcu, a u sudaru teretnog i putničkog vozila na mesto je poginuo vozač MM 70 godina. Razlog nesreće u kojoj je stradao MM bit će poznat nakon istrage koja je u toku. Saobraćaj se na ovoj deonici odvija usporeno, naizmeničnim propuštanjem vozila. Uprava saobraćajne policije apeluje na građane da odgovornim ponašanjem u saobraćaju i poštovanjem propisa daju doprinos očuvanju bezbednosti saobraćaja na srpskim putevima.